Odbornici Skupštine opštine Kanjiža na 8. sednici održanoj 27. maja usvojili su rebalans budžeta opštine Kanjiža za ovu godinu, prema kojem su ukupna primanja budžeta ranije planirana na 1.059.000.000 dinara, uvećana na 1.070.000.000 dinara. Odbornici su usvojili odluku o oslobađanju plaćanja naknade za korištenje javnih površina u poslovne i druge svrhe za obavljanje ugostiteljske delatnosti u baštama ugostiteljskih objekata. Oslobađanje je utvrđeno za kalendarsku 2021. godinu za letnje i zimske bašte ugostiteljskih objekata. Današnja sednica Skupštine opštine, koja je imala 19 tačka dnevnog reda, po mom skromnom zapaženju izdvojio bih tri tačke dnevnog reda. Ono što prevashodno interesuje građane naše opštine, to je prodaja dva stana na teritoriji naše opštine, tačnije koja se nalaze u Kanjižu, u glavnoj ulici. Jedan stan je gore iznad robne kuće, 90 i nešto kvadrata, drugi stan je isto takođe na glavnoj ulici, to je zgrada B Uni doma. To su dve nekretnine i ovom prilikom pozivam građana naše opštine da se prijave. Javni konkurs će biti obnarodovan, svi zainteresovani mogu da se jave u zgradu opštine i dobit će sve potrebne informacije vezano i za cenu postojećih nekretnina i za kvadraturu. Ono što bih želeo da izdvojim u drugom mom izlaganju je rebalans budžeta naše opštine, koji je morao da bude urađen sad, da bi se Hrvačka akademija, koja je u završnoj fazi, završila na vreme, a jednostavno tih 37 miliona dinara koji su odobreni su prevashodno za infrastrukturu, znači dovođenje vode, odvođenje atmosferske kanalizacije i putna infrastruktura. Samim tim i opština Kanjiža je na zahtev ministarstva za ekologiju, znači sve opštine imaju mogućnost da apliciraju na novčana sredstva koja će potpomoći Vlada Republike Srbije, samim tim i lokalne samouprave. Znači suština priče je da energetska efikasnost svih naših građana koji su zainteresovani za taj vid ugradnje i PVC stolarije i alu stolarije i zaštita fasada sa određenim segmentima, znači opština Kanjiža bi učestvovala sa 25%, Vlada Republike Srbije bi učestvovala sa 25%, a sami investitori sa 50%. Podnet je i usvojen godišnji likvidacioni izveštaj javnog preduzeća za uređenje naselja opštine Kanjiža za 2020. godinu, a doneta je odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća Komunalac u Kanjiži. Usvojena je dopuna odluke o organizaciji opštinske uprave Kanjiža, kao i izmena kadrovskog plana opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva za 2021. godinu. Data je saglasnost na usvajanje jediničnog cenovnika privrednog društva Potiske vodovodi za usluge investicionog i tekućeg održavanja javne kanalizacije za atmosferske vode na teritoriji opštine Kanjiža za ovu godinu, kao i prva izmena programa poslovanja potiskih vodovoda za ovu godinu. Saglasnost je data i na kolektivne ugovore Komunalca i potiskih vodovoda, a usvojeni su izveštaji o radu opštinskog veća u prvom tromesečju ove godine, kao i stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javnih preduzeća na teritoriji opštine Kanjiža u ovom periodu.